بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Braći i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Neka je neizmjerna hvala svevišnjem gospodaru svjetova, milostivom i samilosnom, što nas je učinio pripadnicima vjere Islama i pomogao nam da i večeras ovdje budemo na ovom mubarek mjestu, obavljajući namaz, spuštajući čelo na pod, potvrdimo da samo njega jednog i jedinog obožavamo, da se samo njemu pokoravamo i da je samo on jedan jedini Allah dželešanu za nas brinuti Gospodin. Neka je salavat i selam na njegovog miljenika i posljednjeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve njihove sljedbenike u sudnjega dana. Amin. Zahvalan sam svevišnjem gospodaru što je evo i mene počastio da večeras budem ovdje među vama. Vaš predsjednik me odao da se 2 puta odbio i dođem. Mislio sam da zaista neću moći klopiti svoje termine. Prije 2 godine sam bio u Berlinu. A evo, gdje sam pokušavao da se sjetim kada i koji vikend sam posljednji bio sa svojom porodicom i nisam se mogao sjetiti. Ali evo, osjećam se kao da sam sa svojom porodicom, jer i jesam sa svojom porodicom. Kako naš narod kaže, ne može jedna majka sve da rodi. Ali zato naš otac i majka su šehadet. Jedno, odnosno dvoje, prvi dio i drugi dio šehadeta. I to je ono što nas čini braćom i sestrama. Zaista ne postoji užitak koji se može platiti dunjalučki, niti koji se može dunjalučki upriličiti poput ovog. Evo vidjeli ste, malo prije smo slušali našega brata Jahiju, koji je tako govorio o islamu. Zamislite šta smo doživjeli, šta ste doživjeli, da jedan čovjek koji je rođen van svjetla islama, u nemuslimanskoj porodici, na onaj način citira ajete i hadise i sa onim ushićenjem i oduševljenjem govori o savršenoj Allahovoj dželešanuhu riječi, vjeri, o islamu, sjedi ovdje sa nama i među nama na koljenima. Da li postoji neko drugo okrilje gdje bi se mogli susresti? Nikada nigdje. Samo ovo, samo džamija jeste mjesto gdje se mogu skupiti ovakve različitosti. Džamija se i zato zove džamijom. Riječ džamija je nastala od riječi džema'a, jeđme'u, što znači sakupiti. I zapravo svrha džamije jeste da skuplja. I od toga je džema'atun džemat, odnosno zajednica, skupina ljudi koji se okreću prema istoj kibli, koji staju redom u safove i to kako ko stigne, bez obzira na kom se položaju nalazi, bez obzira kom socijalnom ili ekonomskom staležu i statusu pripadao, svi su jednaki pred jednim jedinim stvoriteljom. I to je nešto što je najvrednije, to je nešto što je najveličanstvenije. Posebno značaj ovog našeg susreta podiže i sama svrha ovoga susreta. Dakle, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Kaže Allah dželešanuhu, zaista podižu Allahove džamije oni koji vjeruju Allaha dželešanuhu, koji vjeruju u sudnji dan, oni koji obavljaju namaz i oni koji daju zekat i oni koji se ne boje nikoga osim Allaha. Dakle, Allah dželešanuhu ovdje definiše ko su graditelji džamija, kakve su oni strukture. I na prvi pogled ovaj ajet nam je nekako raznolik. U njemu su i imanske komponente, i ibadetske komponente i još nešto.
Dakle, pravi graditelji džamija su oni koji vjeruju čvrsto Allaha dželešanu, oni koji znaju šta to znači. Oni koji znaju koja je razlika između ovoga poda ovdje i svakog drugog poda na svijetu. Svi drugi podovi se gaze cipelama, a ovaj pod, na njega se spušta čelo. Čelo je najuzvišeniji ljudski dio, jer on predstavlja svojevrsnu površinu koja prekriva najvrijedniji ljudski kvalitet, a to je mozak. Mozak je nešto odakle se upravlja cijelim mehanizmom koji se zove čovjek. Taj mozak se nalazi iza lobalje, iza čela. Iz tog mozga je sva kreativnost kojom je Allah dželešanu obdario čovjek. Taj najvredniji dio. Taj dio koji nas nagovara da se uzoholimo i da zaniječemo Allaha dželešanu. Jer čovjek kad zaboravi koga je stvorio, on se uzda u svoj razum i mozak i kaže ja sam sebi dovoljan. Nasijetin kadibatin hatije, kaže Allah dželešanu. Nasije je čelo koje zna često da laže i griješi. A kada zaboravi ko je stvorio taj mozak? Mozak, odnosno razum, je najperfektnije stvorenje koje postoji na svijetu. I ono je zaista perfektno i savršeno. Čitali ste i slušali. Pokušaje naučnika da naprave elektronsku kombinatoriku koja bi ličila na mozak. To je, onda su izračunali da bi ta mašinerija koja bi obavljala funkcije mozga bila veća od zemaljske kugle, kad bi je ljudi pravili ovom sitnom elektronikom. Dakle, to savršenstvo je Allah dželešanu uspakovao u jedno malo parče u lobanju. To savršenstvo, kad zaboravi na svog stvoritelja, onda počinje da griješi. Baš da ne bi zaboravilo, da se ne bi uzoholilo. Innal insane leyatgha an ra'ahu stagna, kaže Allah dželešanu. Doista čovjek se uzobijesti kada se neovisnim osjeti. Kad mu se učini da može sam. I vi imate primjera puno dok je čovjek onako siromašniji, skromniji, on ide u džamiju, klanja, a kad malo zaradi više tih 100.000, on zaboravi. I stagna, učini mu se ja mogu sada sam. Sada mi ne treba Allah dželešanu. Naravno da poslije toga dolazi nešto što ga uvijek razočara. Baš da ne bi taj ljudski razum kao najjači faktor čovjeku pobesnio, da ne bi se uzobjestio. Allah dželešanu mu je propisao 5 puta dnevno, spusti ga dolje na pod, da prizna Allaha dželešanu. Da ne zaboravi koga je stvorio. Da se pokori samo onome ko zaslužuje da mu se kaže. وَلَنْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهَ, završava se ajet. I koji se ne boje osim Allaha dželešanu. Šta to znači? Pa to je definicija slobode. Šta je sloboda? Pa sloboda je pokoriti se Allahu dželešanu, a to znači ne pokoriti se više nikome. I to vam je kao bacanje. Ko se pokori Allahu dželešanu, slobodan je od. Ko se pokori stvoritelju, slobodan je od stvorenja. Ko se ne pokori stvoritelju, bit će do vijeka pokoran stvorenja. To znači neće imati slobode. Nije slučajno upravo ova kompozicija napravljena. Da je Allah dželešanu povezao džamiju sa slobodom. Tu se trenira sloboda, tu se uči sloboda. Tu se trenira ljudskost, tu se uči ljudskost. Tu se uči relacija sa stvoriteljem. Tu se uči relacija sa sobom. Tu se uče odnosi sa porodicom. Tu se uče odnosi sa svijetom. Neko će reći kako se uče odnosi sa svijetom u džamiji. Pa evo kako, braćo i sestre, kako nam je Allah dželešanu uredio, vidite, jedna kibla, pa imam, pa safovi. Pa svakodnevno treniramo. Da li se neko zapitao zašto su ti safovi ravni? Zašto su zbijeni? Zašto imam? Zašto tekbir? Zašto pravimo pokret na izgovaranje tekbira? To nije dovoljno da sami za sebe, pošto je ibadet između čovjeka i Allaha dželešanu. Tako je. I zato postoje sunneti na file koji se obavljaju pojedinačno. Ali
Ali pošto je islam i individualna i porodična